se čisto. Nikad nisi nešto na broj da me pozoveš kući. Čekaj. Što nisi nikada. Čuo si tajnu. Kućni broj. To je drugi deo. Nikad. A ti što si tajnu čuvao. Je to drugi. Prvi deo. Ne. I što mi život ti si srušio ko domine. Hvala ti što me nisi nikada zvao na kućni broj. I što si shvatio da volim ga ko život svoj. Kako ide sad onaj dio? Tako bi te noćas pozvala da oteram od sebe jutra siva. Biću samo ovog vikenda. Podsjeti me da sam živa. Ti što to povijek? Moje prvo bio si neverso. Ovih dana setim te se često. Kad me vređa, kad okrene mi leđa. A to je vređa, blizini kusu leđa. Šta ima? Ja obožavam te seke.